nećemo odustati od našega neprikosnovenog zahteva da imamo jedinstvenu, autonomnu islamsku zajednicu. I nikada nećemo oprostiti, niti odustati od zahteva da budu kažnjeni oni koji su nam razbijali islamsku zajednicu. Bilo da se radi o onima iz Beograda ili da se radi o onima među nama ovdje. Nikada im nećemo prihvatiti progon vjeroučitelja iz naše islamske vjeronauke. Nikada nećemo pokleknuti u odbrani naše vakufske imovine, u odbrani našeg prava da imamo naše izabrane predstavnike u Bošnjačkom nacionalnom vijeću. I nikada nećemo odustati da branimo pravo da imamo naš internacionalni univerzitet priznat, akreditovan, ugledan, onakav